Zgrada vatrogasnog doma u Šidu ispred koje se nalazimo datira iz 1936. godine kada je izgrađena i od tog perioda služi za potrebe vatrogasaca u Šidu. U to vreme kad je izgrađena prilozima imućnih Šiđana i dobrovoljnim radom članova DVD Šid, služila je za potrebe članova tadašnjeg dobrovoljnog vatrogasnog društva koje je osnovano 1924. godine, a čiji je prvi komandir bio Joja Šumanović. Razlog za pokretanje i organizovanje dobrovoljnog vatrogasnog društva u Šidu bili su česti požari na imanjima uglednih Šiđana u prethodnom periodu. Danas ona služi za potrebe pripadnika vatrogasno-spasilačke jedinice sektora za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova, a u proteklom periodu, tačnije posle Drugog svjetskog rata, tu su stalno dežurali vatrogasci dobrovoljci koji su od 1980. godine prešli u opštinsku vatrogasnu jedinicu. Period donošenja novog zakona o zaštiti od požara iz 1991. godine doveo do toga da su vatrogasci iz opštinske jedinice prešli u sastav Ministarstva unutrašnjih poslova. Danas se u zgradi i dalje neprekidno dežura, tu su smeštena vatrogasna vozila i prateća oprema. Na spratu zgrade nalazi se sala za održavanje sastanaka skupština članova DVD Šid i opštinskog vatrogasnog saveza. U toku proteklog mjeseca zgrada je doživjela prvu fazu rekonstrukcije, tačnije renoviran je krov zgrade i vanjska fasada sa ulaznom kapijom. U narednom periodu bit će završeno kompletno renoviranje objekta, koje finansira Ministarstvo unutrašnjih poslova, a čime će članovi vatrogasno-spasilačke jedinice i vatrogasci, dobrovoljci i Šida dobiti bolje uslove za smeštaj i rad, a sam centar zgrada dobit će jednu lepšu zgradu.